Ova vredna donacija obezbeđena je u okviru konkursa koji je Ministarstvo zaštite životne sredine raspisalo s ciljem unapređenja i zaštite životne sredine. Opština Tutin je danas zvanično od Ministarstva zaštite životne sredine dobila 135 novih kontejnera koji će u narednom periodu biti raspoređeni na teritoriju opštine Tutin. Većina ovih kontejnera velikih, znači od jednog metra kubnog, biće raspoređena u gradskoj zoni i ova podjela će započeti ovih dana, tako da će svi kontejneri koji su došli, koji su smešteni na placu javnog komunalnog stambenog preduzeća Gradac, biti raspoređeni do dan pred Bajram. Opština Tutin sa Ministarstvom zaštite životne sredine do sada je realizovala niz projekata koji su poboljšali očuvanje prirodnih resursa i smanjili stvaranje divljih deponija.